kućni budžet mora ići na pola. Ti smanji doživljaje s krpicama. Ali tata. Ti zaboravi na novi kompjuter. Dobar je stari. A ti ženo, što si jela banane, jela si. A šta ćemo s pivom? E, u ovo se ne dira. Pa nije meni ovo pivo svako. Namjerno dobar. Tuzlanski pilsner.